Oko 2 miliona pacijenata gravitira ka Univerzitetskom kliničkom centru, a među njima i značajan broj ljudi leči se od srčane slabosti. Zato je Fakultet medicinskih nauka u saradnji sa ovom zdravstvenom ustanovom organizovao skup sa učešćem najreferentnijih lekara koji su govorili o unapređenju lečenja ove bolesti. I naši pacijenti treba da dobiju najsavremeniji način lečenja, ali da bismo došli do ponude tog najsavremenijeg načina lečenja, to podrazumeva mnogo predradnji i zaista jedan veliki trud da ta iskustva koja su imali drugi u lečenju ovakvih pacijenata preuzmemo kao početnu osnovu za to kako ćemo mi da razvijemo ovu metodu i kako ćemo da lečimo pacijente u našoj ustanovi, u našem univerzitetskom kliničkom centru. Tako da smo u proteklom periodu imali nekoliko vrlo bitnih događaja iz oblasti kardiologije, čime se UKC Kragujevac svrstava u red najeminentnijih ustanova u zbrinjavanju najtežih kardioloških i pulmoloških pacijenata. I ono što je bitno, da će se sa ovakvim seminarima, simpozijovima i praktičnim radom stručnjaka u našim salama za interventnu kardiologiju nastaviti i u narednom periodu, jer će prioritet čitavog kliničkog centra biti pre svega struka i edukacija mladih kadrova. Kardiovaskularni problemi su i pre pandemije koronavirusa bili prisutni, a tokom poslednje dve godine u mnogim slučajevima virus je pogoršavao bolest. Ja govorim o našim iskustvima koje smo imali. Mi smo ovu metodu KBC Bežanijska kosa, uveli smo je tokom korone. Tada je Bežanijska kosa lečila preko 61.000 pacijenata sa koronom i centar je koji ima najviše pacijenata lečenih u zemlji, u regionu. Upravo jedan od njih sa 31 godinom imao je izuzetno tešku formu korone i bio je na ovom aparatu, a veliku pomoć smo imali od strane kolega sa Instituta Sremska Kamenica, profesora Jove Matijaševića, koji ima najviše iskustva i koji će ovde govoriti danas. Jedna od mehaničkih potpora koja se koristi još od sredine prošlog veka, od 1968. jeste zapravo intraaortna balon pumpa. To je, ajde da kažemo, uređaj sa kojim imamo najviše iskustva generalno u kardiologiji i koja je rezervisana ovde kod nas u Univerzitetskom kliničkom centru Kragujevac za pacijente koji imaju akutnu srčanu slabost, to jest akutno srčano popuštanje, bilo da je to posledica akutnog srčanog udara, to jest infarkta miokarda, neke komplikacije, ili je to posledica miokarditisa. Na simpozijumu se govorilo o takozvanoj ECMO metodi, a to je ujedno i novi pristup u lečenju životno ugroženih pacijenata sa srčanom slabošću koji se očekuju u primjeni u narednih godinu dana u Kragujevačkom univerzitetskom kliničkom centru.